Poštovani gledaoci BIR televizije, dobrodošli u novo izdanje emisije Aktuelno. Iza nas su opći izbori u Bosni i Hercegovini, a tim povodom večeras razgovaramo sa našim kolegom Avdom Avdićem. Avdo, dobrodošli u program televizije BIR. Hvala vam lijepo na izdvojenom vremenu. Selamu alejkum. Hvala na pozivu, alejkum selam. Dobro večer vašim gledaocima i selam. Prije nego što počnemo komentarisati izborne rezultate, evo ono što želim da vas pitam, prije svega da mi prokomentarišete vrlo malu izlaznost na ovogodišnjim izborima, iako smo mi prije izbora najavljivali da su ovo možda i najbitniji izbori nakon okončanja agresije na Bosnu i Hercegovinu, međutim brojke govore nešto drugo. Ja bih uzeo s rezervom ove podatke o izlaznosti. Da, što? Birački spiskovi nisu ažurirani. Puno je ljudi koji su umirali u proteklom periodu izbornom, puno ljudi koji su odselili iz Bosne i Hercegovine, izgubili lične karte, izgubili čak i pravo glasa neki, ali birački spiskovi nisu ažurirani. I vi sad kad uzmete na ukupni birački spisak broj ljudi koji su izašli na izbore, onda se pokazuje da je niža izlaznost, niži procenat. Međutim, od ovih ljudi koji imaju aktivno biračka prava, ja mislim da glasa sigurno preko 50% u Bosni i Hercegovini. Kako komentarišete ovaj podatak? Jučer su kolege sa ostalih medija objavili da faktički u predsjedništvu i za parlamentarnu skupštinu Bosne i Hercegovine imamo 222.000 nevažećih listića. Pa dobro, postoji veliki revolt, bio je u Federaciji Bosne i Hercegovine. Ja znam puno ljudi koji su, to su ljudi koji znaju glasati. Znači, sigurno nisu nesvjesno poništavali svoje listiće, ali su odlučili da ponište svoje listiće, pokazujući na taj način neki revolt prema kandidatima za predsjedništvo Bosne i Hercegovine u Federaciji BiH, nezadovoljni onim što je pokazao Denis Bećirović, ne želeći da glasaju za Bakira Izetbegovića, ne mogu za Željka Komšića, ne mogu za Borjanu Krišto, i onda su na kraju odlučili da ponište listić. Dakle, ima sigurno u tom broju od 225.000 ili nešto nevažeći listića i određeni procenat onih koji su svjesno poništavali svoje listiće. Ima naravno i puno listića koji su posljedica izborne krađe. A kako to rade? To rade tako što stave glasački listić na brojanju i onda samo dopišu X na neko drugo mjesto preko listića i taj listić postaje nevažeći. Znači, ne radi se tu o krađi glasova za nekoga, već oduzimanju glasova od nekoga. Znači, možete to recimo izraženo prije 4 godine, oprostite, pošto ima malo problema sa kašljem, tako da se nadam da neću puno ometati emisiju. Znači, to je posebno izraženo prije 4 godine kada se birao predsjednik Republike Srpske i sada će biti sigurno veliki broj tih nevažećih listića. Dakle, članovi biračkih odbora poništavaju listiće kandidata koji mandata stranaka koji nisu predložile te članove biračkih odbora. To je, nažalost, neminovnost i protiv toga se ne može boriti. Ja znam, recimo, slučajeve kako su žene koje su članice biračkih odbora, kako su im političke partije ugrađivale hemijsku olovku ovdje na noktu, ovo malom, i onda kad ona stavlja listić, samo napravi X na drugom malim pokretom prsta i taj listić postaje nevažeći. Ako vidi da je taj glasački listić za osobu koju ona ne podržava, zapravo. Predsjedništvo Bosne i Hercegovine, da krenemo od te teme, pričat ćemo naravno svim nivoima vlasti, ali hajde da prokomentarišemo izbore za predsjedništvo Bosne i Hercegovine. Prije svega, kada je u pitanju poraz Bakira Izetbegovića, kako vi gledate na cjelokupnu ovu situaciju i da li ste očekivali zapravo ovakve rezultate? Možemo govoriti iz perspektive bošnjačkog i hrvatskog člana predsjedništva, odnosno člana predsjedništva iz reda Bošnjaka i iz reda Hrvata. Zašto? Zato što je to jedna izborna jedinica i bira se uglavnom iz iste kvote ovih birača. Činjenica je da je dio birača stranke demokratske akcije podržao Željka Komšića, ali to nije presudno, sigurno. Činjenica je da je dio birača stranke demokratske akcije glasao za Denisa Bećirovića. Ali i to nije presudno. Mislim da je presudan bio imidž porodice Izetbegović cjelokupno na izborne rezultate. Kao što možete vidjeti, stranka demokratske akcije je ostvarila odličan rezultat. Stranka demokratske akcije je pobjednik na svim nivoima vlasti. Znači, imaju po 30% na kantonima. 30% od ukupnog broja birača. Kad sve druge političke partije sastave se, osim ovih, recimo DF-a i to, ne mogu da dosegnu tu brojku. Što znači da je stranka demokratske akcije sigurno isporučila sve svoje glasove Bakiru Izetbegoviću, on bi danas bio član predsjedništva Bosne i Hercegovine iz reda bošnjačkog naroda. Dakle, možete govoriti u ovom trenutku o određenoj sabotažu unutar same stranke demokratske akcije, ali isto tako,
Treba biti objektivan i reći da je teško bilo i SDA ovim kadrovima na terenu da ljude ubijede da glasaju za Izetbegovića, kojeg su mediji, koji u ovom trenutku podržavalo, da se ne lažemo, opozicija, poput Face TV-a, mislim, ja ću biti otvoren, ako već pričam, otvoreno govorit ću imenima i prezimenima. Znači, koji su bili otvoreno vodili kampanju, huškačka kampanja je to čisto bila, usmjereno protiv Bakira Izetbegovića. I on je postao u jednom trenutku najomraženija ličnost u bošnjačkom korpusu. Dakle, nisu ovo bili glasovi za Denisa Bećirovića, ovo su bili glasovi protiv Bakira Izetbegovića. I to smo već imamo kroz istoriju, da Bošnjaci uglavnom kada glasaju, nikad ne glasaju za, već uvijek glasaju protiv. To je shvatio prije Bakira Izetbegovića Dragan Čović. I zato je po meni bila veliki plan osmišljen u Zagrebu. Znači, nema tu nikakve dileme i u određenim centrima moći međunarodne zajednice, u određenim ambasadama. I krenulo se, znači, sa kandidaturom Borjana i Krišta. Obratite pažnju. Denis Bećirović još uvijek, tako je bilo prošle izbore, Denis Bećirović još uvijek nije bio prihvatio kandidaturu, ali je SDA izašla sa pričom, HDZ je izašao sa Borjanom Krišto kao kandidatom za člana predsjedništva. Tad su odmah visoki zvaničnici SDP-a u programu prosvete kazali, u javno kazali da je priča za hrvatskog člana predsjedništva, odnosno za člana predsjedništva iz reda hrvatskog naroda završena i da je Željko Komšić pobjednik. Danas vidimo da je Borjana Krišto osvojila više glasova nego Dragan Čović i da je razlika između Borjana Krišto i Željka Komšića manja nego što je bila prije 4 godine kada je protukandidat bio Dragan Čović. Što znači da se strateški išlo u tome da se Bošnjaci, odnosno biračko tijelo koje je podržavalo Željka Komšića, ne motivira da glasa protiv Dragana Čovića. Onda isturite Borjanu Krišto kao protukandidata koji je zapravo povukao sve, preuzela ona, Borjana Krišto je dobila sve glasove Dragana Čovića. Sve. Dragan Čović je osvojio 154.000 glasova, Borjana Krišto je bez pošte osvojila 164.000. Znači, Borjana Krišto će na kraju izaći na nekih 170 ili 180 čak hiljada glasova. Ja sam na dan kada je Borjana Krišto objavila kandidaturu, i to se može provjeriti, objavio tekst da je Borjana Krišto opasniji protukandidat Željku Komšiću nego Dragan Čović, to se danas pokazalo. Zašto? Zato što Željko Komšić nije dobio, u stvari, teško je bilo njemu kampanju voditi da se govori dolazi vam Dragan Čović, dolazi Borjana Krišto. Ko je Borjana Krišto? Nama koji pratimo politiku, mi znamo da je to isto. Ali ljudima koji glasaju, ljudima koji ne prate svakodnevno politiku, ne možete u istu raman dovesti Borjanu Krišto i Dragana Čovića. A zapravo oni provode istu politiku i desilo se to da će Borjana Krišto osvojiti 170 hiljada glasova. Ja sam ju tako i prognozirao da ona može da računa na taj broj glasova i da Željko Komšić ako želi da pobjedi mora osvojiti 200. I evo, mislim da je na rubu on 200 hiljada glasova. Što znači da je bio dobar plan osmišljen u Zagrebu da se istovremeno porazi Bakir Izetbegović i da se porazi Željko Komšić. Zašto? Recimo, Bakir Izetbegović u tom trenutku, Bakir Izetbegović je najveći problem. Ako fokus kampanje predizborne bude na tome da li ćete glasati za Denisa Bećirovića ili za Bakira Izetbegovića. U tom slučaju Bakir Izetbegović nema nikakve šanse. Jer se pravi referendum protiv Izetbegovića. I ako vi ljude koji glasaju za Denisa Bećirovića ne usmjerite, u stvari ne otrijeznite da je bitnije za Bosnu i Hercegovinu, ko je član predsjedništva iz reda hrvatskog naroda, nego ko je član predsjedništva iz bošnjačkog naroda, onda je bilo izvjesno da će pobijediti Denis Bećirović. I da ima veće šanse. I baš se to desilo. Kada je u pitanju kandidat za člana predsjedništva, a Željko Komšić je za malo pobijedio Borjanu Krištu, iako neki mediji pišu da je ubjedljivo. Nije to baš tako ubjedljivo kako je bilo protekle prije 4 godine. Dakle, plan je djelomično uspio ovih političkih partija okupljenih oko Hrvatske demokratske zajednice i oko političkih partija koje naginju prema Zagrebu. Dakle, njihov plan je djelomično uspio. Uspjeli su pobijediti Bakira Izetbegovića, a Željko Komšić je na kraju pobijedio. E sad, šta se može dešavati u budućnosti, ja to ne znam. Kažem, nije naravno Denis Bećirović, ne može se govoriti da je on izdajnik uopće, u odnosu na Bakira Izetbegovića, da će on provoditi izdajničku politiku. Ja uopće ne mislim da će tako biti. Ne mislim da će Denis Bećirović biti
puno lošiji član predsjedništva od bilo kojeg drugog bošnjačkog kandidata koji su bili sad kandidati za člana predsjedništva Bosne i Hercegovine. Na stranu sada što se možemo slagati oko nekih ideoloških stvari, oko njegovih postupaka i to, ali na ključnim stvarima ne očekujem da će on ostati na strani Hrvatske demokratske zajednice SNSD-a na bitnim strateškim stvarima za Bosnu i Hercegovinu. I sad su druga stvar, unutrašnji problemi politički u ovim kantonima sa bošnjačkom većinom. Ali je evidentno da je Denis Bećirović dobio određeni broj glasova iz kantona koji kontrolišu HDZ, BiH, pa tako u Livnu recimo dobio određeni broj glasova. Međutim, ja to ne bih pripisao te glasove HDZ-u, prije bih pripisao pomak u ovoj frakciji HDZ-a koja se ucijepila u Livanskom kantonu i ta frakcija isporučila glasove Denisu Bećiroviću. Zašto? Zato što su oni bili protivnici Borjane i Krišto i zbog Borjane i Krišto su i napustili HDZ, BiH, tako da su isporučili glasove. I to je potpuno legitimno. Denis Bećirović dolazi iz partija koje pripadaju ljevičarskim partijama u Bosni i Hercegovini. Ne vidim uopšte nikakav problem da su čak ljudi iz Širokog Brijega glasali za Denisa Bećirovića kao bošnjačkog kandidata za člana predsjedništva Bosne i Hercegovine. Tu nema nikakvih problema i mi težimo ka toj državi da će svi građani imati isto pravo i da se glasa za najbolje kandidata. Dakle, nije to problem. Problem je ovdje što je bio napravljen strateški plan da se istovremeno iz predsjedništva Bosne i Hercegovine izbace Izetbegović i Komšić i vi biste onda u tom trenutku imali 2-1 u predsjedništvu BiH. Denis Bećirović, koji im nedostaje iskustva, sigurno ne bi mogao parirati na određeni način kao Izetbegović u proteklom periodu ili kao Šefik Džafirović, ne bi mogao parirati dvojicu Željka Cvijanović i Borjana Krišto i bilo bi određenih problema na državnom nivou kada je u pitanju Bosna i Hercegovina. Dakle, rezultati kada je u pitanju član predsjedništva iz reda bošnjačkog naroda su očekivani. Zašto? Zato što je fokus kampanje bio na Bakiru Izetbegoviću i na Denisu Bećiroviću. Denis Bećirović je predstavljen kao alternativa porodici Izetbegović i zato je pobijedio i umalo da pobijedi i Borjana Krištu. Kada spominjete Borjanu Krištu, vi ste, čini mi se, na portalu objavili prvi informaciju da je Borjana Krištu pobijedila u Švrakinom selu. I nije, čini mi se, samo Švrakino selo, negdje sam vidio i u Bužimu da je veliki broj glasova dobilo. Da, ja nisam ja to objavila Centralna izborna komisija. Znači, ako uđete u njihovu bazu, vidjet ćete, svi mogu vidjeti da je na tom biračkom mjestu. Sad postoji mogućnost, naravno, da je došlo do greške prilikom upisivanja glasova. Ja ne znam, moguće je i to. Ali isto tako je moguće da je Borjana Krišto dobila glasove u Sarajevu. Gledao sam, recimo, da je u Novom Sarajevu Borjana Krišto osvojila 1200 glasova. To sigurno nije bila greška prilikom upisa. Znači, 1200 glasova Borjana Krišto je osvojila u opštini Novo Sarajevo. Treba samo pogledati, potrudit se sigurno u narednom periodu da uradim analizu na kojim je biralištima Borjana Krišto dobila, da li je HDZ na tim biračkim mjestima dobio glasove. Ako nije HDZ dobio glasove na tim biračkim mjestima, to znači da su određene partije sa sjedištem u Sarajevu isporučivale glasove Borjani Krišto. Ovih nekoliko stotina glasova u Švrakino selu nije puno, ali 1000 i još nešto glasova za Borjanu Krišto u Novom Sarajevu je za mene interesantna priča. I baš ću pokušati da uradim narednu periodu analizu, da vidim tačno po biračkom mjestu koja je politička partija zapravo dala podršku Borjanu Krištu. To se lako može vidjeti. Rekli ste da je teško prognozirati šta bi se moglo dogoditi u skorijoj budućnosti. Kako bi mogao izgledati rad predsjedništva Bosne i Hercegovine sada u ovoj konstelaciji snaga, u ovom omjeru sa ovim imenima? Mislim da će izgledati kao što je izgledalo protekle 4 godine, s tim da će Denis Bećirović uvesti dodatnu formalizaciju predsjedništva. Ovo malo previše zvata funkcije koje obavlja. To sam se uvjerio u proteklom periodu. Naravno, ne kaže niko da ne treba shvatiti ozbiljno funkciju člana predsjedništva ili predsjedavajućeg predsjedništva Bosne i Hercegovine, ali evo, kolege će imati priliku da se uvjere kako funkcioniše on. Mislim, ja ga poznajem 25 godina. Imali smo prijateljski odnose, mislim, nismo ni sad u lošim odnosima, tako da ne očekujem da će to biti interesantno za praćenje. Nema Milorada Dodika koji će donositi harmoniku u predsjedništvo Bosne i Hercegovine. Željka Cvijanović će slušati Milorada Dodika. Zašto? Zato što je Milorad Dodik pobijedio, pokrao ili potpuno nebitno u ovom trenutku za predsjednika Republike Srpske, tamo gdje je stvarna moć. On je poslao Željku Cvijanović u predsjedništvo BiH samo zato da bi Željka Cvijanović mogla da ima
odnose sa međunarodnom zajednicom. Ona je miljenica određenih međunarodnih zvaničnika koji dolaze u Bosnu i Hercegovinu. Pa pogledajte samo Željka Cvijanović, nije završila na crnoj listi SAD-a. Iako je ona potpisala zakon o lijekovima Republike Srpske, a ministar koji je predložio zakon Republike Srpske, Alen Šeranić, je završio na crnoj listi SAD-a. Malo bi to nelogično, ali znakovito je otprilike čija je miljenica u ovom trenutku, Željka Cvijanović, mislim na Eskobara, naravno. Kad gotovo govorimo sve o tome, mislim da se on lično založio da ona ne bude na crnoj listi SAD-a. I sad, šta će se dešavati? Željka Cvijanović će imati otvorena vrata u određenim međunarodnim institucijama. Smije li bez Dodika ona išta uraditi? Ne, gledajte, ona će raditi u koordinaciji sa Dodikom. To sam rekao, mislim, na nekoj televiziji prije nego je i počela kampanja zvanično, da je Dodik shvatio da je on zapravo sad u ovom trenutku pod sankcijama Zapada, da ne može, on više nema otvorena vrata. I još sam odlučio da šalje Željku Cvijanović na Zapad, a on dobija Istok. I istovremeno se, znači, Republika Srpska će dobijati podršku Istoka i Zapada, što može biti opasno za Bosnu i Hercegovinu u narednom periodu. Šta dalje se može dešavati u predsjedništvu BiH? Ključne, kažem, odluke, siguran sam da Denis Bećirović neće biti protiv Bosne i Hercegovine, koliko god neki ljudi misli u Sarajevu da će on izdati nekoga. Ne, sigurno neće. Možda Denis Bećirović te stvari radio kada je bio u parlamentu Bosne i Hercegovine, mislim sad na zakon o prebivalištu i ova zakon o sukobu interesa i zakon o javnim nabavkama, da je to isporučivao vlastima Republike Srpske, ali tada je on bio smjenjiv u rukovodstvu parlamentarne skupštine BiH, odnosno u predstavničkom domu, pa je vjerovatno i straha zbog te smjene to isporučio i potpisao te zakone, možete vidjeti u službenim novinama iz 2013. godine, ali sada, kada je nesmjenjiv Denis Bećirović, siguran sam neće biti neko ko će voditi antibosansku politiku. Spominjali ste Zagreb, ima milion pitanja, ne znam odakle da krenem, ali hajde samo da provučimo ovu izjavu Zorana Milanovića. To sam pogledao u izbornoj noći dok sam pratio TV stanice. Kaže čovjek da će Hrvatska podržati samoupravnu jedinicu Hrvata u Bosni i Hercegovini, šta god to značilo, treći entitet, pretpostavljam. Šta mislite, da li oni sada imaju neki poseban, specijalni, radikalni plan nakon ovih općih izbora? Zoran Milanović nema potrebe da podržava hrvatsku samoupravu, podržao je Kristijan Šmit nametanjem izbornog zakona. Znači, to koliko god bi sad mislili da su ove izmjene, koliko god se određeni međunarodni zvaničnici trudili da ovo nije ojačavanje kantona koji su nekad činili hrvatsku zajednicu Herceg Bosne, je u krivu. Danas je Dragan Čović nezaobilazan faktor na državnom nivou, danas je Dragan Čović nezaobilazan faktor na federalnom nivou. Kada su političke partije i građanske partije stavile Hrvate na listu, na kantonalne liste, i kada se otvorila mogućnost da se napravi, da se dobije 6 delegata u Domu naroda federalnog parlamenta, koji kontroliše Hrvatska demokratska zajednica, tada Kristijan Šmit diže na 23 delegata u svim klubovima naroda i diže ovih potrebnih 6 ruku za predlaganje predsjednika federacije ili potpredsjednika federacije sa 6 na 11, a to je nedostižna cifra u narednih 100 godina za građanske partije u Bosni i Hercegovini. Dakle, ne treba treći entitet isporučivati Hrvatska HDZ u Bosni i Hercegovini, ne samo na papiru, ali politiku trećeg entiteta u ovom trenutku podržao je Kristijan Šmit namećući ove izmjene izbornog zakona i Ustava federacije. Jesu li toga svjesne probosanske stranke? Pogledajte, u izbornu noći je vrlo interesantno. Alma Čolo iz SDA je podržala Šmita, očito nije pročitala bila sve ono što je on nametnuo, a bile su reakcije iz političkih partija poprilično blage. Zašto? Zato što je tempirano nametanje ovih izmjera. Prije izbornog zakona, prije izbora općih, kada se ta priča otvorila, imalo se 10.000 ljudi pred OHR-om. A u izbornoj noći sve političke partije su bile fokusirane na svoje rezultate i svako je zbrajao kog će ući u parlament. Nikog nije interesovalo nametanje izmjena izbornog zakona. I ja sam najavljivao da će to biti u izbornoj noći. Najavljivao kolega Sead Numanović i ja smo objavljivali u prošle sedmice da će se to desiti. Objavili smo da će te noći desiti. Objavljivali smo prije nekoliko mjeseci da će se desiti na dan izbora ili dan poslije izbora, odmah nakon zatvaranja birališta. Očito nas nisu ozbiljno shvatali, ali evo, ja se nadam da će nakon ovoga početi da vjeruju
onome što pišu pojedini novinari u Bosni i Hercegovini, ne mislim samo na sebe, mislim na druge kolege koji također intenzivno rade i otkrivaju ove stvari, međunarodne zavjere protiv Bosne i Hercegovine. Šta je još radikalno što Kristijan Schmidt može da nametne kada je u pitanju izborni zakon u Bosni i Hercegovini? Mi znamo da Dragan Čović i dalje nije odustao od predsjedništva Bosne i Hercegovine i tog problema koji se godinama vuče. Vidite, kada je počela priča o izmjenama izbornog zakona, fokus je bio na predsjedništvu. Kada je završila priča o izmjenama izbornog zakona, fokus je bio na domovima naroda. Što je uspjeh pregovarača iz Sarajeva? Vi ste uspjeli fokus sa predsjedništva prebaciti na dom naroda, koji Dragan Čović svakako kontroliše. I počelo se pričati o domu naroda koji on kontroliše, a ne o predsjedništvu gdje ga nema. To je uspjeh, kažem, sarajevskih pregovarača, itekako. I tu je Izetbegović zaslužan, tu je zaslužan i Komšić, tu su zaslužni i SDP, da se ne lažemo. Evo, mogu se složiti dijelom i da je i tu, zato zaslužan je Nedim Konaković nakon pregovora u Neumu, gdje se svi držali zajedno. Ali sad, kad pogledamo ono što je nametnuo Schmidt, on je riješio probleme HDZ-a u Domu naroda. Dao je HDZ-u palicu u ruku, dao im je ključeve i katanac Federacije i države Bosne i Hercegovine. I šta se sad dešava? Dešava se to da će prvi sljedeći zahtjev Dragana Čovića biti etničko glasanje u vladi Federacije. A to je opasnije i od predsjedništva. O čemu se tu radi? Recimo, u Vijeću ministara Bosne i Hercegovine, evo za gledatelje koji ne prate ovo, i nažalost puno kolega novinara ovo ne prati intenzivno, pa onda govore nije Vijeće ministara donijelo odluku i tako dalje, pa imate pogrešnu predstavu, pogrešne zaključke, donosite da je neko protiv nečega ili da se neko nije uspio dogovoriti s nekim. Vi recimo u Vijeću ministara, kad hoćete da donesete odluku koja je konačna i izvršna, znači odluka koja ne ide u parlament, imenovanje direktora, preduzeća, uprave za indirektno oporezivanje, ili nebitno sad. Znači, u Vijeću ministara mora glasati pola ministara za tu odluku. Pola. U stvari, više od pola. I mora glasati najmanje po jedan iz reda svih konstitutivnih naroda. S tim da su ti iz reda konstitutivnih naroda predsjedavajući Vijeća ministara i njegova dva zamjenika. Šta se sad može desiti? Može se recimo desiti da 9 ministara bude za, a jedan od ove trojice je protiv. Jedan. I pada odluka. Znači, nigdje na svijetu ne postoji da 90% ljudi bude za, jedan protiv i ne prolazi. Osim u Vijeću ministara. Znači, 90% za, jedan protiv i ne prolazi. To je apartheid, mislim. Da se, to trebamo tako nazivati. I nebitno je da li taj princip koriste bošnjačke političke partije iz Republike Srpske ili hrvatske političke partije, odnosno partije sa hrvatskim predznakom. Znači, bitno je da jedan čovjek može blokirati sve u Vijeću ministara. E, taj način glasanja HDZ namjerava uvesti u vladu Federacije. Nisam siguran da će im Schmidt to isporučiti, da budem iskren, ali oni će sad sa onim što im je Schmidt isporučio moći manipulisati da bi dobili to. Svako ko im da to je veliki neprijatelj Bosne i Hercegovine. I sad se može, šta se može recimo desiti? Vlada ima 16 ministara, mislim premijera, 17. Može se desiti realno da 16 ministara bude i premijer za određenu odluku, jedan bude protiv i padne odluka. To je ono što HDZ želi u ovom trenutku više nego predsjedništvo BiH. Kako će ovdje izgledati vlast na državnom nivou? Vidjeli ste naravno rezultate glasova, ali također vidjeli ste i bojazan Milorada Dodika da će SDA ili eventualno HDZ praviti koaliciju na državnom nivou sa opozicijom iz RS-a. Treba sad tu malo sagledati sve brojke. Puno je tu kalkulacija. Sve počiva na kantonu. Sve počiva, ne mislim na kantonu Sarajevo. Na kantonu Sarajevo je potpuno nebitno. On je preuveličan samo zato što je sjedište svih medija u Sarajevu, pa onda svi znaju sve kantonalne ministre u Sarajevu, a niko ne zna premijere iz USK. Znači, recimo, ne znam, znate li vi, ja ne znam, evo, sasvim slučajno znam ko je USK, ali ne znam USBK, recimo. Dakle, to je moja greška, zato što se mi svi mislimo da je kanton Sarajevo važniji od svih 10 drugih, to je nekad Izetbegović rekao, to govori trojka, to je to, otprilike isto. A to govore i novinari, znači i naša je krivica. Da se vratim formiranju vlasti, sve počinje od kantona, zašto? Nametanjem ove odluke Kristijana Schmidta data je mogućnost HDZ-u da izabere većinu delegata u Domu naroda Federacije BiH, a kada izabere većinu delegata, on će sigurno imati 11
13 delegata minimalno će imati iz reda hrvatskog naroda. Sa tih 13 on ima svojih 11 i u prvom krugu predlaže predsjednika ili potpredsjednika federacije. Dakle, HDZ, vlast na nivou federacije. E sad idemo da vidimo ko je od Bošnjaka. Od Bošnjaka sad, ako pogledate rezultate, vi uzmete Tuzlanski kanton, SDA ima neki 30% prema posljednjim objavljenim rezultatima. Ima u USK 30% SDA, u ZEDO ima 30%. Znači, na nivou kantona, Stranka demokratske akcije ima 9 kantona u federaciji gdje će imati svoje zastupnike. I svih 9 mora doći po jedan Bošnjak. S obzirom na to da su najjače političke partije u tim kantonima, računamo odmah da SDA ima 9. Oni imaju 9 Bošnjaka. Dobit će 2 iz, prema sadašnjim rezultatima. Ne kažem da neće doći do izmjena. Ali vjerovatno će dobiti 2 delegata iz Tuzlanskog kantona, to je plus 1, to je 10. Dobit će 2 iz ZEDO kantona, to je plus 1, 11. Dobit će 2 iz SBK, to je plus 1, 12. I ako dobiju još jednog iz USK, to je 13. I Goražde možda, 14, ako dobiju 2. Sa 14 delegata u Domu naroda, Federacije BiH, u klubu Bošnjaka, ni HDZ ne može niko izbaciti iz vlasti. Ni SDA niko ne može izbaciti iz vlasti. Znači, oni predlažu predsjednika ili potpredsjednika Federacije iz reda bošnjačkog naroda. I vi u ovom trenutku, ako je sud prema trenutnim rezultatima u kantonalnim skupštinama, imate neizbježnu koaliciju SDA i HDZ na nivou Federacije BiH. E onda će klub Srba odlučivati. Znam da DF po listama i stranka i Socijaldemokratska partija imaju Srbe na kantonalnim listama, tako da će ući određeni dio Srba koji su naslonjeni na političke partije ovi sa sjedištem u Sarajevu, ući će u Dom naroda, izvjesno je recimo Žarko Vujović iz Suzanskog kantona, imate, to je DF-ov, imate 2 Srbina u TK, to jedan DF-ov, jedan je od SDP-a, to su znači 2 Slađan Ilić i oni sigurno će ući u Dom naroda. Imate u Srednjoj Bosni 2, to je 5, u stvari 4 imate USK. Mislim da će SDP i DF moći da skupe 11 potpisa za predsjednika i potpredsjednika federacije. Ako te političke partije skupe dovoljno ruku za imenovanje predsjednika i potpredsjednika federacije iz reda srpskog naroda, SDP i DF. SDA ima bošnjačkog, a HDZ ima hrvatskog, onda je jasna koalicija. Druga matematika ne postoji. To što neko misli da može Konaković sa 7 mandata biti premijer federacije je u zabludi. Zašto? Zato što nije vodio računa o kantorima. Međunarodna zajednica, da se ne lažemo, je činila sve da porazi Stranku demokratske akcije na ovim izborima, dajući HDZ-u ovu kvotu, 11 delegata, 12, 13, koliko već imaju, a zapravo je dala i SDA-u. I došli smo do podjele etničke u federaciji gdje su SDA i HDZ neminovni sudionici vlasti federacije. Naziru li se vama neka imena kada je u pitanju premijer federacije, kada je u pitanju predsjednik federacije? To su interni stranački problemi. Ja se ne bavim time ko će biti premijer. Ja se bavim koje će političke partije biti. Pokušavam da zaključim na osnovu konkretnih pokazatelja. Ovo su konkretni pokazatelji. Znači, direktno od kantonalne skupštine ovisi ko će biti vlast na nivou federacije. To što neko misli da je osvojio 7 mandata, da će biti, to je zabluda čista. Jer očito ne zna način formiranja vlasti, ali vidite da nema euforije ni među ovom trojkom kada je u pitanju federalni nivo. Ja sam jutros izračunao mandate, SDP je izgubio 2 mandata na nivou federacije, barem prema ovim dosadašnjim rezultatima. DF je porastao nevjerovatno sa 10 na 12 mandata, dobili su 10 direktnih, što je potpuno čudno za ovu političku partiju. NIP je porastao također, oni su imali 2, sad imaju 7, ali su samo 3 osvojili direktna mandata, što znači da nemaju glasova izvan Sarajevskog kantona. Imaju Tuzlansku kantonu, će ući u skupštinu i možda ZEDO nešto, ali nemaju glasova izvan kantona Sarajevo i to se vidi na njihovim rezultatima. Oni će izaći na nekih pomeni, nekih 80.000 maksimalno glasova na nivou Federacije Bosne i Hercegovine. DF će nekih 100.000, SDP će imati 140.000, SDA će imati 250.000 do 260.000 na nivou Federacije. Ali kažem, to ne mora naravno ništa da znači. Naša stranka iznenađujući dobar rezultat, ništa. Ja sam procjenjivao, iskreno da budem, puno loši rezultat naše stranke. Oni su sad ušli u parlament federacije, imaju 5 mandata, znači ponovili su sigurno uspjeh od prije 4 godine i vrlo moguće da će imati jedan direktni mandat, imaju ga već, jedan direktni mandat iz kantona Sarajevo, iz ove izborne jedinice za državni parlament kanton Sarajevo i Goražde. Znači Sabina Ćudić ulazi u državni parlament i na rubu su kompenzacije gdje mogu i Predrag Kojović da uđe u predstavnički dom parlamentarne skupštine BiH, što znači da će naša stranka imati 2 zastupnika u parlamentu Bosne i Hercegovine.
Još jednom, samo da pročešljamo parlament Bosne i Hercegovine, državnu vlast, vijeće ministara, kako bi to moglo izgledati, pretpostavljam. Evo, spominjao sam SNSD u... Da, vraćamo se sad na SNSD. Da. Kažem, sve počinje od kantona. Ako imate napravljenu vlast na nivou federacije SDA-HDZ, koja će biti neminovna, onda će tu drugačije biti i na nivou Bosne i Hercegovine. Naravno, treba voditi računa o tome da članovi predsjedništva odlučuju ko će biti mandatar. I članovi predsjedništva mogu sa glasovima 2-1 preglasati nekog trećeg člana predsjedništva. Znači 2-1 postoji mogućnost da se izabere tako mandatar. Koja je mogućnost? Pa mogućnost može biti po brojkama da recimo Željko Komšić, Denis Bećirović i Željka Cvijanović imenuju HDZ-ovog mandatara i da naprave koaliciju na nivou Bosne i Hercegovine DF, NIP, koji će ima dva mandata ili tri, DF, NIP, SDP, HDZ i SNSD vlast. To i naša stranka. Što znači da oni ipak hoće s nacionalistima. Neki. I sad, znači, to je moguća vlast. Či ona je formalno pravno moguća. U ovom trenutku. Postoje mogućnost, naravno, i da opozicija bude u vlasti iz Republike Srpske. S tim, ako sad računamo direktne mandate, tri su izborne jedinice u Republici Srpskoj koje daju zastupnike u predstavnički dom parlamentarne skupštine BiH i iz te tri izborne jedinice dolazi 9 zastupnika. Prema ovim informacijama koje su dostupne sada, tako će biti, mislim, to su trendovi, to tako i ostaje, SNSD iz izborne jedinice Banja Luka Prijedlog dobija 2 zastupnika direktno i PDP jednog ulazi Borenović, ulazi Zoran Tegeltija i ne znam ko je treći iz SNSD-a. Znači, tri, Nebojša Radmanović, čini mi se. Dakle, od tri zastupnika iz te izborne jedinice, 2 SNSD daje. Jednog PDP. Izborna jedinica Doboje Bijeljina, također 2 SNSD. Obren Petrović, bivši gradonačelnik Doboja, još jedno, ne znam ko je druga osoba iz SNSD-a, i daje SDS jednog. Što znači, SNSD već ima 4. Onda imate ovu izbornu jedinicu koja se prostire od Zvornika do Trebinja. I u toj izbornoj jedinici opet SNSD prvi sa 2 mandata, SDS drugi sa jednim mandatom. Znači, SNSD već ima 6. I oni već imaju potrebnu većinu entitetsku za formiranje vlasti na nivou Bosne i Hercegovine. Imaju člana predsjedništva i oni su u velikoj prednosti u odnosu na druge. E sad, šta dalje se dešava? Dešava se da se raspoređuje ovih 5 kompenzacijskih mandata. 4 političkih partija je prešlo cenzus. Među njima se i ove političke partije okupljene oko SDA u Republici Srpskoj. Postoji mogućnost, kad dođu glasovi iz dijaspore, da će SDA dobiti taj mandat iz Republike Srpske. Ako dobije, to je dobro, mislim. To dobro može biti za opoziciju. Oprostite. A onda šta se dalje može dešavati? Recimo, da Bošnjaci ostanu bez tog mandata, da ga dobije Nebojša Vukanović. Onda SDS i PDP imaju 4. Moguće da će dobiti još PDP jedan kompenzacijski, to je 5 mandata. SNSD bi ostao na 6, 5, 11 i dobio biste Vandić, mislim, jednog, tako da bi to bilo 14, SDS bi imao sa svojim koalicijskim partnerima 9, a opozicija 6. To gore može bitno utjecati na zbiru glasova ako se gleda samo predstavnički dom. Ne znam koliko će sad gledati da shvate, jer ja vidim ove klupe već sve u glavi. Njima malo to teže da zamisli. I sad, to se može naravno odraziti za parlamentarnu skupštinu BiH. Ali ako SNSD bude imao 9 u svom klubu sa Ujedinjenom Srpskom, onda dolazimo u situaciju da će SNSD biti neminovno u vlasti na nivou Bosne i Hercegovine. Kažem, može se. Ako bi recimo opozicija iz RS-a imala 5 plus jedan bošnjački ovaj mandat koji Edin Ramić, ja mislim, tako je, to bio 6. mandat sa područja Republike Srpske i opozicija bi se sa Bošnjacima imala 6, sa 6 ruku imate entitetsku većinu potrebnu za imenovanje. Ali onda u tom trenutku ne možete izbaciti istovremeno 2 partije, sad govorim o SNSD-u, HDZ-u i SDA-u. Istovremeno te 3 partije ne možete izbaciti. A kakvo je stanje sad i kakvi su njihovi rezultati? Ne možete izbaciti ni 2. Znači, nema šanse. Moćete samo da birate koju ćete od ove 3 partije izbaciti iz vlasti. Ako opozicija želi da napravi. Znači, možete izbaciti istovremeno HDZ u vlasti. To smo završili. Znači, možete izbaciti istovremeno
samo SDA da koalirate sa Dodikom i Čovićem, a onda možete izbaciti SNSD da koalirate sa Izetbegovićem i Čovićem. Znači, to su opcije na nivou Bosne i Hercegovine. Sad je dovoljno politički partija Sarajeva koga žele da izbaci. Da li žele da izbaci SDA ili žele da izbaci SNSD? Šta je vama najrealnija opcija? Najrealnija opcija će biti možda po meni najprihvatljivija opcija za Bosnu i Hercegovine. Još jednom kažem, ne ulazim u kantone, to me ne zanima koliko ove kantonalne vlade. To nek pravi koji ima većinu. To je, ne odlučuje se o državnim pitanjima tu. Ali na državnom nivou po meni bi najrealnija i najbolja opcija za Bosnu i Hercegovinu bila SDP, koji ima člana predsjedništva, DF, koji ima člana predsjedništva, SDA, koja je pobjednička stranka na nivou Bosne i Hercegovine, SNSD, koji ima člana predsjedništva i pobjednička stranka na nivou BiH i HDZ. Tih pet političkih partija, da. Nažalost, to je tako. Neminovnost. To je neminovnost. Kažem, HDZ je neminovnost postao nakon Šmitovog nametanja, to je gotovo. Mislim, može se formirati vijeće ministara bez HDZ-a. Može. Ali nemate, neće biti usvojen jedan zakon za 4 godine. Zato što... Jedan čovjek može sve da blokira. Ne, mislim to. Vi možete formirati vijeće ministara, ali oni imaju onda 5 delegata u Domu naroda, imat će 3 SNSD-ova sigurno delegata iz reda Srpskog naroda, imaju 8 većinu Domu naroda. Znači, to je priča, ta priča je znači, završena kada je u pitanju Dom naroda Bosne i Hercegovine, parlamentarne skupštine BiH, HDZ tu svoje probleme riješio. I oni će biti neminovno u vlasti na nivou Bosne i Hercegovine. Naravno, postoji neka matematika da vi samo formirate vijeće ministara, ali kažem, nema zakona. Rekli ste sada da ne želite komentarisati kantone i još ste prije rekli da mi mediji u Sarajevu uglavnom pratimo dešavanja u kantonu Sarajevo, ali ono što je meni zanimljivo kada je u pitanju kantonalna vlast, nećemo se previše na nju osvrtati u ovoj emisiji, ali vjerovatno ste vidjeli krajičkom oka što se kaže brojke i sada imate situaciju da se mogu praviti dvije koalicije, da SDA može praviti jednu koaliciju, da trojka zadrži svoju koaliciju. Ne može. Ne može. Pa ne može. Zavisi, ulazi ovo ZNG, mi zovemo ZNG, to Dame Marjanović uđu vjerovatno u kantonalnu skupštinu, tako da bi trojka sa Marjanovićem mogla imati potrebnih 18 ruku. To je koalicija koja visi. I s druge strane, ako se napravi, i to je koalicija ako visi 18-17, to neki treba biti omjer u korist trojke prema onome što ja vidim. Može li Efendić i stranka za BiH biti ključni faktor u cijeloj ovoj priči? Ako ne uđe Marjanović, da. Ako uđe Marjanović... Gotova priča. Pa nije gotova priča, imaju 18. Mislim da će on ući prema ovim dosadašnjim rezultatima, mislim da je on na rubu ulaska u kantonalnu skupštinu. Može li se dogoditi, evo sada hipotetički pričamo, slična situacija trojke kao što se dogodila situacija da Aljoša Čampara napusti SDA i da se sruši vlada? Može li neko iz trojke biti novi Aljoša Čampara? Pa zato kažem, kad imate 18, to je vlada koja vam visi o koncu. Teško je tu funkcionisati. Jedan zastupnik nek ne dođe na sjednicu, nek ima privatnih problema, razboli se to. I gledajte sad, uvijek je 18 najskuplji. Bilo s koje strane. Kad imate 19, to je već drugačije. Ali 18 je uvijek najskuplji i on najviše trguje. A u tom trenutku je Damir Marjanović 18. Da li mislite da će ime kantonalnog premijera posvađati trojku? Ne mislim zato što je ovo koalicija za koje stoji dio međunarodne zajednice i oni slušaju striktno upute njihove. Znači li to da Edin Forte ostaje novi stari premijer, s obzirom da i SDP, vidjeli ste, ima gledajte, svoje apetite. Ako NIP neće da isporuči premijersku fotelju Edinu Forte, onda neće mi ne vlade. A ako NIP krene da ide sa SDA, on mogu i to. To nije nerealna varijanta. Mada mislim da je to već porodični sukob bio na relaciji Sebije Izetbegović i Elmedina Konaković, to su bili bivši prijatelji, mislim, jedno drugo su hranili, pravili, gradili politički. I sad može se desiti u policiji, sve moguće. Naravno što u Bosni i Hercegovini. Može se desiti, znači da izgledno da bude Elmedin Konaković premijer, kantonalni, da ga podrži SDA. Što da ne? Ali isto tako postoji mogućnost da DF ode sa SDP-om i našom strankom. I sa strankom za BiH pa da izbace i NIP i SDA iz vlasti. Može i tu. Opet vas pitam, šta je vama najrealnija opcija?
Mnogo je kalkulacija, naravno, ali što je ovako najrealnije? Ne znam, ne pregovaram u ime političkih partija, ne znam informacije što se tiču kantonalnog nivoa, računam samo rezultat, onoliko koliko je to bitno za Dom naroda federacije. A ovo dolje ko će formirati vlast, ne znam, kažem, postoji mogućnost evo, da se napravi koalicija, čini mi se, ima ruku dovoljno, SDP, stranka za BiH, naša stranka i DF. I oni imaju 18. I Marjanović. Izbacuju i NIP i SDA iz vlasti. Da li može? Mislim da može. Semir Efendić kao novi premijer, i to je bila tema koja se često potencira i jasne su i njegove namjere čim se čovjek pojavio na listi. Dobro, jutro se i Hadži Barić kazao da Semir Efendić želi premijersku fotelju i legitimno je nešto željeti. Sad je realnost koliko možete dobiti. Niko nema, svako ima pravo da želi. Imamo još koju minutu do kraja emisije. Avde, evo, čisto da provučemo ovu temu, iako smo cijelu emisiju pričali oko izbora, da se vratimo na ono što je prije izbora bilo najčešće praćeno, to je agresija Rusije na Ukrajinu. Ne želim da se zamaramo svim time, jer smo već pričali na tu temu ovdje, ali ono što vas želim pitati, pratite i vi celokupnu situaciju, koliko sam upratio i boravili ste na ukrajinskom ratištu, pričali ste s ljudima. Kako se agresija Rusije na Ukrajinu po vama može reflektovati na Balkani? Da li trebamo i dalje strahovati? Evo, jutro se prema berzama počela pada cijena plina, što je dobro. To je za sad dobro. Ruska kriza, u stvari ukrajinska kriza, ili rat u Ukrajini se reflektovao već na Bosnu i Hercegovini, vidjeli ste ove divljanja cijena i sve to, reflektovao se na cijeli svijet. Zašto? Zato što imate rat dvije države. Jedna je najbitnija kada je u pitanju hrana, ovi žitarice, a druga Rusija koja je najbitnija kada su u pitanju energenti, mislim plin. Znači, vi ratuju dvije države, jedna koja je izvor energenata, a druga koja je izvor hrane. I neminovno da se to odrazilo i na Balkan i na cijeli svijet. Vidim jutros informacije da je Rusija više ne kontroliše sve regije koje je držala, u stvari u kojima su održali ovaj referendum o odcjepljenju, odnosno pripajanju tih regija Ruskoj federaciji, ovih ukrajinskih regija. Što znači da Ukrajina napreduje, njihova ofanziva ide, dokle će, ja ne znam. Putin jeste uzdrman, sankcije jesu ga uzdrmale i vidite da postoje određena previranja u Rusiji. Naravno, treba to uzeti i s rezervom, zato što postoji jaka propaganda od strane zapadnih zemalja koje nastoje situaciju Rusiji prikazati gorom nego što jeste. Ali isto tako treba uzeti u obzir i činjenice da je ovo ugrozilo rusku ekonomiju, da je puno ljudi pobjeglo iz Rusije, ne želi da učestvuje u ratu i da Rusija gubi na ukrajinskoj teritoriji. Moramo li još uvijek strahovati od Milorada Dodika i njegovih namjera kada su u pitanju proruski igrači na tlu Bosne i Hercegovine? Sve dok je zatvoreno nebo za ruske avione, ovo sa istoka, mislim Bugarska je to preko članica NATO-a, ne moramo. A kad se otvori to nebo, onda moramo. Mislim da Dodik u ovom trenutku nije baš toliko moćan da napravi ovo što bi od njega tražio i priželjkivao Putin. Moje informacije govore nešto drugo. Da bi Dodik mogao biti osoba koja bi po naredbama Moskve ili tih radikalnih dijelova okupljenih oko Vladimira Putina mogla preko Srpske pravoslavne crkve početi ofanzivu za uzimanje Beograda. Što to znači? Pa to znači da bi, recimo, Milorad Dodik u budućnosti mogao biti kandidat ujedinjene opozicije u Srbiji za predsjednika Srbije. To su ovo neke informacije koje su doprle do mene i zato je, i to smo sve vidjeli na rezultatima, vlast u Srbiji podržala Jelenu Trivić za predsjednika Republike Srbije. Da, to sam vas htio pitati, nešto neštima na relaciji Vučić-Dodik. Evo ovo neštima. Ovo su informacije koje govorim. Znači, postoji mogućnost, jedna od mogućnosti je i to, da Milorad Dodik nekad u budućnosti bude kandidat ujedinjene opozicije podržane od strane Srpske pravoslavne crkve za predsjednika Srbije. Dakle, Moskva želi Vučića zamijeniti Dodiku. Tako je. Zašto? Vidjeli smo mi da je Vučić postao miljenik međunarodne zajednice, naročito nakon Open Balkana. Još jedno pitanje, samo i završavamo emisiju. Jelena Trivić, ljudi u Bosni i Hercegovini, posebno evo i ovdje u Sarajevu i u većem dijelu Federacije Bosne i Hercegovine, navijali su za tu ženu. Naravno, razumljivo je to što ljudi žele da Dodik izgubi bilo gdje, ali koliko je Jelena Trivić opasna? Je li ona opasnija od Milorada Dodika s obzirom na njene stavove? Bila bi opasnija po meni. Zašto? Zato što dolazi čista. Kad nemate oraha u džepu, puno ste bolji pregovarač.
Milorad Dodik je sad po sankcijama potisnut, je realno, zatvoreno je nebo za ruske avione, nema on toliko podršku, financijski ovisi i on je slomljen. I Milorad Dodik je u padu. I za Bosnu i Hercegovinu je bolje da na vlasti u Republici Srpskoj bude Milorad Dodik koji je u padu nego Jelena Trivić koja ide gore. Abdu, hvala vam. Ja znam da ovo nije popularno mišljenje, ali tako uvijek. Jednu grešku sam napravio 2005. godine. I bojim se da i ne ponovim u budućnosti, zato sad ovako govorim. Evo, recimo, ako imamo vremena, samo ukratko ću reći čemu se radi. 2005. godine u proljeće došlo do turbulencija na teritoriji Republike Srpske, odnosno u Narodnoj skupštini Republike Srpske. Milorad Dodik je tad bio opozicija, došao je kao zapadni miljenik i došao je da preuzme vladu Republike Srpske. Šesta godina ipak, 2006. Ja sam tad bio dopisnik oslobođenja iz Tuzlanskog kantona i bila je sjednica glavnog odbora SDA u TK. I SDA je imala ključne ruke u Narodnoj skupštini Republike Srpske, hoće li oboriti vladu Pere Bukejlovića iz SDS-a i dovesti Milorada Dodika za premijera. Znači, oni su odlučivali o tome. I bila je žučna rasprava na glavnom odboru. Rahmetli Hasan Čengić je izašao za govornicu i kazao kako se pravi kardinalna greška ako se podrži Milorad Dodik i sruši se SDS. Tvrdeći ovako, SDS nosi ratnu hipoteku, nosi hipoteku ratnih zločina, nosi hipoteku Radovana Karadžića. S njima je puno lakše pregovarati jer su slabiji. Pravimo kardinalnu grešku i Milorad Dodik dolazi kao čist, a nastavit će istu politiku. Ja sam tada pisao tekst o oslobođenju gdje sam optužio Hasana Čengića da podržava Karadžićevu stranku. U suštini on jeste to tako radio, ja nisam ništa slagao. Ali sam za 10 godina vidio da je on bio u pravu, a ja u krivu. Avdo, hvala lijepo na izdanom vremenu i dolasku u studiju i program Televizije BIR. Hvala vam. Poštovani gledaoci BIR televizije, bilo je ovo još jedno izdanje emisije Aktuelno. Naš večerašnji gost bio je kolega Avdo Avdić. Ostanite i dalje uz program Televizije BIR. Assalamu alaikum.